Radio Kosova. Program na bosanskom jeziku. Poštovani slušatelji, dobrodošli na Valove Radio Kosova, programa na bosanskom jeziku. Danas je subota 29. septembar. Kroz današnji dvosatni program vodi vas Fadili Bišbegović Ređepi, tehnika u studiju Ajše Hajdari. Ostanite s nama. Informativni program Radio Kosova. Vijesti. U Prištini je juče uhapšen jedan od najtraženijih kriminalaca na Kosovu, Enver Sekirača, koji je optužen i za postrekivanje na ubistvo pripadnika specijalnih jedinica kosovske policije Triumfa Rize prije 7 godina. Euleks je saopćio da se Sekirača, koji se sumnjiči za još 2 krivična djela, dobrovoljno predao i da će biti saslušan. Naši mediji navode da se Sekirača vratio iz Irske gdje je boravio. Sekirača, koji je važio za bosa prištinskog ponzemlja, u bjekstvu je bio 4 do 5 godina. Prema pisanju naših medija uhapšena su i 2 pripadnika Sekiračine bande, Agrone Mini i Špend Bobaj, koji su bili akteri ranjavanja prije nekoliko dana u centru Prištine. Emini je rođak Sekirače i optužen je za ubistvo policajca Rize. Pravi je trenutak za nastavak dijaloga Prištine i Beograda i primjenu postignutih sporazuma 2 strane, izjavio je u Beogradu poslanik Evropskog parlamenta Eduard Kukan. Na pitanje kako će se najviši predstavnici Prištine i Beograda sastati kada do sada nije bilo kontakata među njima, Kukan je rekao da još nije odlučeno o tome ko će pregovarati ni o tehničkim pitanjima vezanim za dijalog. Čeka se povratak Catherine Ashton kao i srpskih i kosovskih političara iz Njujorka gdje imaju različite sastanke, kazao je predsjedavajući delegacije Europskog parlamenta za odnose s Albanijom, Bosnom i Hercegovinom, Srbijom, Crnom Gorom i Kosovom. Prelazimo na vijesti iz regiona. Izvjestitelj Evropskog parlamenta Jelko Kacin kritikovao je srpsko tužilaštvo za ratne zločine zbog objavljivanja u medijima iskaza zaštićenog svjedoka o navodnoj trgovini ljudskim organima. Nadam se da su tužitelj za ratne zločine Vladimir Vukčević i zamjenik tužitelja Bruno Vekarić svjesni posljedice te odluke po emocije onih koji tragaju za svojim najbližima koji su nestali, ali i potencijalnih posljedica po kredibilitet Srbije, rekao je Kaci na 6. interparlamentarnom sastanku Evropska unija Srbija. On je u izjavi novinarima poslije sastanka objasnio da je reagirao na izjavu Dubravke Filipovski, koja je tokom rasprave u Skupštini rekla da Srbija traži da se istraže i kazne svi odgovorni za navodnu trgovinu ljudskim organima. Ambasada Slovenije u Hrvatskoj je odgovorila ministarki spoljnih poslova Hrvatske Vesni Pusić da ne razumije šta želi Slovenija time što izražava nezadovoljstvo tokom pregovora o rješavanju problema štediša nekadašnje Ljubljanske banke. U saopćenju koju su prenijeli hrvatski mediji, slovenačka ambasada je istakla da Hrvatska već dugo zna šta Slovenija hoće. Hoće da Hrvatska poštiva svoje međunarodne obaveze i data obećanja prilikom zaključivanja pregovora s Europskom unijom. Ministar vanjskih poslova Slovenije Karl Erljavec i ambasador Slovenije u Hrvatskoj Vojko Volk su i u svojim javnim nastupima to više puta jasno rekli. Povlačenje državnih ovlaštenja hrvatskim bankama koje su u suprotnosti sa preuzetim međunarodnim obavezama Hrvatske, navodi se u saopćenju. Vijesti iz svijeta. Ministar vanjskih poslova Turske Ahmed Davutoglu osudio je u petak Savjet bezbjednosti UN-a zbog zastoja u rješavanju krize u Siriji i rekao da je nesposobnost tog tijela da djeluje postalo sredstvo u rukama despota. Milost pokazana prema tiraninu je najnemilosrdniji čin prema ugnjetavanom narodu, kazao je Davutoglu u obraćanju Generalnoj skupštini UN-a. Turski ministar je rekao da je nesposobnost Savjeta bezbjednosti da djeluje, ono što i dalje ohrabruje sirijski režim da ubija sve više ljudi. Turska je od početka protesta protiv sirijskog predsjednika Bašara el-Asada u martu prošle godine prihvatila 90.000 od ukupno 300.000 izbjeglica iz Sirije. Prema podacima aktivista za zaštitu ljudskih prava, u Siriji je stradalo skoro 30.000 ljudi.
Najmanje 7 ljudi je poginulo u poplavama usled obilnih kiša koje su pogodile jug Španjolske, kažu zvaničnici. Među nastradila mi je i 2 djece koji su se utopili u automobilu u gradu Puerto Lambreras, javlja Associated Press. Silina vode je prevrtala automobile, blokirala saobraćaj, oštetila kuće, a stotine ljudi morali su da napuste svoje domove. Najgore su pogođene provincije Malaga i Almerija, kao i region Mursije. Najmanje 600 ljudi je evakuirano iz svojih kuća u Andaluziji, rekli su zvaničnici. Španjolska meteorološka agencija saopćila je da je oko 245 litara kiše palo po metru kvadratnom samo juče i tokom vikenda očekuju se olujne kiše s grmljavinom na jugu zemlje. Vrijeme. Danas je u našoj zemlji sunčano i toplo sa temperaturama oko 30 stupnjeva Celzija. Poštovani slušatelji, bile su to vijesti u 12. Ostanite s nama. Programu na bosanskom jeziku Radio Kosova možete slušati. Informativni program. Dogodilo se na današnji dan. Reportaže iz bošnjačkih sredina. Intervju nedjelje. Aktuelnosti. Emisije posvećene mladima. Zabavno kreativne emisije. Naučno-kulturni program. Zanimljivi savjeti. Sport. Muzički program. Slušajte nas svakoga dana od 12 do 14 sati na 99,2 MHz i na srednjim valima od 549 kHz. Zaberite najbolje. Radio Kosovo, program na bosanskom jeziku.